Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktom. U današnjoj epizodi pričamo o prvoj jugoslovenskoj brigadi u Sovjetskom savezu, koja je formirana 1. juna 1944. godine u okolini Kolomne. Pre nego što nastavimo s epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Prva jugoslovenska brigada je formirana od jugoslovenskog samostalnog odreda koji je obrazovan u istom mestu Kolomne 23. januara 1944. godine. Brigadu i odred su sačinjavali Jugosloveni koji su kao pripadnici kvinsliških formacija 369. legionarske pukovnije bili zarobljeni na teritoriji SSSR-a. Zatim grupa Srba iz Bačke deportovana u SSSR-a od strane Nemaca u radne bataljone. Onda jugoslovenskih ekonomista, tačnije ekonomskih emigranata iz Irana i izvesnog broja predratnih političkih emigranata koji su živjeli u SSSR-u. Pri formiranju brigada je imala dva bataljona sa oko 1500 boraca. Nacionalni sastav brigade je bio šarolik. Prema pukovniku Vojmiru Kljakoviću iz Vojno-istorijskog instituta iz Beograda, nacionalni sastav je bio sljedeći: 775 Hrvata, 440 Slovenaca, 293 Srba, 14 Jevreja, 10 Slovaka, 5 Rusa, 3 Rusina, 2 Mađara i 1 Crnogorac. Za komandanta brigade postavljen je Marko Mesić, koji je do tog trenutka bio na čelu 369. legionarske pukovnije NDH-zije, dakle samo je prešao sa desne strane političkog spektra na levi i iz fašističkih redova prešao u komunističke. Politički komesar je bio Dimitrije Georgijević, španski borac i član Komunističke partije Jugoslavije. Obuka i oprema brigade su izvođeni prema sovjetskim pravilima. Rusi su prvo hteli da brigadu angažuju na istočnom frontu, ali su kasnije odlučili da se brigada priključi jedinicama Crvene armije koje su nastupale ka Srbiji. Posle obuke brigada je 29. jula 1944. godine napustila Kolomnu i preko Ukrajine i Rumunije stigla 10. oktobra u oslobođene oblasti istočne Srbije, gde je ušla u sastav 23. srpske divizije. Krajem oktobra brigada je prebačena u rejon Čačka, gde je od 30. oktobra do 2. novembra 1944. godine vodila teške borbe sa nemačkim snagama i pretrpala znatne gubitke. Zajedno sa 14. srpskom udarnom brigadom i 93. brigadom pešadijske divizije Crvene armije na odseku sela Prijevora i Ljubića kod Čačka vodila je teške borbe protiv nemačke grupacije na levoj obali Zapadne Morave. Iako su jedinice NOV i Crvene armije ovladale delom neprijateljskih položaja, napad koji je uspeo zbog vrlo jakog otpora nemačkih snaga ipak se izjalovio. U tim borbama brigada je imala 135 mrtvih, 234 ranjenih i 88 nestalih boraca. Kraće vreme, od 10. do 17. novembra, brigada je bila pod neposrednom komandom Vrhovnog štaba Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije. Od 12. decembra 1944. godine prebačena je u 5. krajišku diviziju 1. proletarskog korpusa, sa kojom je od 22. decembra pa sve do sredine marta borila se na Sremskom frontu. Marta 1945. godine prebačena je u istočnu Bosnu, gde učestvuje u borbama za oslobođenje Brčkog, posle čega učestvuje u gonjenju neprijatelja ka Bosanskom Brodu. 10. aprila otpočela je forsiranje reke Save kod Brčkog i sutradan je u rejonu sela Drenovica uhvatila vezu s delovima 11. krajiške divizije. Nadam se da vam se epizoda dopala, ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijatno!